Sljedeće sedmice se očekuje usvajanje pravilnika o uslovima i načinu ostvarivanja podsticaja u poljoprivredi za 2019. godinu. Iako su najavljena povećanja sredstava, poljoprivredni proizvođači i Semberije kažu da iz predloženog nacrta ne mogu da zaključe koja su to sredstva povećana. Što se tiče samo pravilnika i 2019. godine, znači za tu pšenicu, vidimo da će da bude 200 maraka po hektaru, međutim ne vidimo mjeru tu koja je bila od 5 feninga da će biti i dalje. U nekim razgovorima, znači, ništa zvanično se ne vidi, u pravilniku ne možemo to da vidimo, kao bit će posao za neku premium pšenicu, neki ekstra kvalitet, međutim, sve ono što ne stoji u pravilniku ne znači da će biti. Konkretno, kažem vam, ne možemo da shvatimo koliki bi taj posao trebalo da bude da bi se pšenica isplatila raditi. Kada je u pitanju pšenica, visina podsticaja od 200 konvertibilnih maraka po hektaru i 5 feninga po kilogramu je u zavisnosti od godine pružala mogućnost poljoprivrednicima da budu rentabilni, ali je pred nacrtom pravilnika za ovu godinu isključen iznos od 5 feninga po kilogramu. Svjesni smo da je vrijeme opšte društveno teško, da je finansijska situacija same države teška. Premijer je najavio restriktivan budžet, da ne ide se u probijanja sa restriktivnim mjerama. Mi smo s tim apsolutno svjesni toga, ali i oni moraju biti svjesni da ukoliko ovakve mjere koje su predložili ostanu na snazi, doće do jakog smanjenja proizvodnje pšenice, što će dodatno da optereti brutodruštveni proizvod jer se mora povećati uvoz. Posticaj u zemljama okruženja su od 200 do 500 evra po hektaru za sve kulture, što našu poljoprivrednu proizvodnju dovodi u nekonkurentan položaj, a veliki problem predstavlja i formiranje cijene u toku žetve, na što vlada može da utiče indirektnim mjerama. Poljoprivrednici traže od Ministarstva spoljne trgovine Bosne i Hercegovine da se obustavi uvoz u toku žetve, a da iznos posticaja bude 400 konvertibilnih maraka po hektaru.